Prva ovogodišnja radna sednica Euroregiona Nišava. Evo da najavimo, gospodine Tošiću, šta je pre svega najvažniji cilj ove sednice koja će biti održana, ako se ne varam, u petak, je li tako? Srpski deo Euroregiona Nišava ima zadovoljstvo i čast da ugosti novo rukovodstvo Sofijske oblasti koje će u petak posetiti Pirotski upravni okrug i imat ćemo prilike da se upoznamo sa novim rukovodstvom Sofijske oblasti i da im predstavimo rad Euroregiona Nišava u prethodnim godinama, ali isto tako ono što je najvažnija tema radnog sastanka, da pokrenemo inicijativu za osnivanje evropske nove strukture prekogranične evropskog grupisanja teritorijalne saradnje EGTC-a Eurobalka. Upravo kada to ističete, koliko je važna ta, recimo, teritorijalna povezanost i rad na tom principu? Evropska unija je 2006. usvojila nov pravni instrument za razvoj prekogranične, transnacionalne i međuregionalne saradnje, a Euroregion Nišava kao jedan od lidera prekogranične saradnje u ovom delu Evrope upravo ide u susret ovim događajima i prvi praktično EGTC na ovim prostorima bit će pokrenut na inicijativu Euroregiona Nišava, što je u skladu sa našim akcijnim planom koji smo prošle godine na godišnjoj skupštini Euroregiona Nišava usvojili, tako da ćemo narednih godinu dana raditi intenzivno na pripremi dokumentacije, razgovorima sa svim zainteresovanim lokalnim regionalnim predstavnicima vlasti, institucijama, različitim predstavnicima civilnog sektora koji žele da se uključe u rad EGTC-a, odnosno Evropskog grupisanja teritorijalne saradnje kao jednog od do sada najboljih modela prekogranične saradnje u Evropi.